Šta je zapravo menopauza i kako kroz nju proći lagano? Menopauza je ovaj period, odnosno tranzicija između dva perioda u životu žene. Period pre i period posle koji je period oslobađanja i period mudrosti. Da bi žena došla u taj period posle menopauze, odnosno period lakoće i mudrosti, u toj menopauzi ženama se jave razni simptomi. Ti simptomi su u stvari, kao što su, nesanica i tako dalje, ti simptomi su poziv tela, duše, nervnog sistema, da žena se oslobodi svih teških osjećanja koje je kupila ceo život. Da bi žena došla u stanje mudrosti i mira i svetlosti, koje nakon toga prirodno naše telo i nervni sistem i duša želi da uđe u taj period posle. Da bismo to uradili, naše telo i nervni sistem nas bukvalno alarmiraju, teraju da pogledamo unutar sebe, razumemo koja smo sve to osjećanja nakupili i da ih otpustimo. Dakle, simptomi u menopauzi se javljaju kao alarmi tela, nervnog sistema, da pogledamo unutar sebe i oslobodimo se svih osjećanja koja smo kupili čitavog života, koja nas sada pritiskaju. Neke žene su to uradile pre menopauze već, tako da nemaju simptome u menopauzi. Neke žene imaju te simptome koje su alarmi da se to uradi u tom periodu menopauze. Kada god to uradite, da li pre ili u toku menopauze, uglavnom, poenta čitave menopauze, tog perioda koji tako zovemo, je poslušajte pozive i alarme tela i nervnog sistema i duše, da pogledate u svoje osjećanja i da ih otpustite.